Mediji u Bosni i Hercegovini objavili su dijelove navodnog sadržaja presude Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu po apelaciji Slaven Kovačević protiv Bosne i Hercegovine, a u kojoj stoji da se članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine kao i delegati u Državni dom naroda treba da biraju sa područja cijele države, a ne iz entiteta. Kovačević, inače savjetnik predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića, žalio se da je ugroženo njegovo pravo, jer kao Bosanac i Hercegovac iz Sarajeva ne može da odlučuje o izboru člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda, niti može da bude delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Iz Evropskog suda za ljudska prava nisu željeli da komentarišu ove navode. Kratko su poručili da će presuda biti objavljena sutra. Predsjednik Demokratskog narodnog saveza i ministar bezbednosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić izjavio je da, kako navodi, građanski unitaristi, nakon što su potpuno majorizovali Hrvate, izabrali im lažnog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, isti scenario pripremaju Srbima. Sačekat ćemo da vidimo šta tačno piše u odluci, ali bez obzira šta piše, jedno znam. Republika Srpska i srpski narod nikada neće dozvoliti da im drugi biraju predstavnike. Bosna i Hercegovina neće i ne može postojati na unitarističkim i centralističkim temeljima. Nijedan odgovoran i pametan čovjek nikada neće zadirati u nacionalno biće drugih i većinsku volju drugih kolektiviteta, poručuje Nešić. Predsjednik Srpske demokratske stranke Milan Miličević također komentarisao medijske navode. Nadam se da u Republici Srpskoj ne postoji ruka koja će prihvatiti bilo koje rješenje po kojem će našeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i delegate iz Republike Srpske birati neko drugi. Ustav precizno je odredio da Republika Srpska bira jednog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, a da se pet delegata Doma naroda bira iz Republike Srpske i da je te odredbe nemoguće promijeniti bez dvotrećinske većine iz Republike Srpske. Vjerujem da takve većine nikada neće biti, kaže Miličević. Predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović kaže da je za njegovu stranku neprihvatljiva Bosna i Hercegovina kao jedna izborna jedinica. Ja ne znam da li postoji jedna partija iz Republike Srpske koja je spremna da prihvati da Bosna i Hercegovina bude jedna izborna jedinica. Tačno se zna, izborna jedinica je federacija, izborna jedinica je Republika Srpska. Unutar federacije Republike Srpske imamo da izborna jedinica je vezana za i Narodnu skupštinu nivo i nivo parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju treba sačekati i vidjeti šta će to konkretno značiti kada je u pitanju ova presuda. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednik Socijaldemokratske partije Nermin Nikšić poručuje da ova presuda potvrđuje da je građanska i evropska Bosna i Hercegovina budućnost. Budućnost je zemlja jednakih ljudi u kojoj će prava svih biti jednako zaštićena, a ničije pravo uskraćeno. Nažalost, iskustvo nas uči da sama presuda kod nas u Bosni i Hercegovini ne znači da će automatski biti i provedena, poručio je Nikšić.